U Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru za 27. i 28. maj zakazano je ispitivanje novih svedoka u vezi sa istragom protiv Dejana D. i Srđana J. osumnjičenih za ubistvo dvogodišnje Danke. Iz ovog tužilaštva su rekli da je završen deo DNK veštačenja uzoraka uzetih iz automobila kojim su upravljali osumnjičeni, kao i da na njima nije pronađen DNK devojčice. Dodaju da je u toku veštačenje kretanja vozila osumnjičenih na osnovu GPS uređaja, dok je psihijatrijsko veštačenje osumnjičenih završeno, ali nalaz i mišljenje veštaka još uvijek nisu dostavljeni tužilaštvu. Pored Dejana D. i Srđana J. u pritvoru je i otac Dejana D. koji se sumnjiči da je pomogao svom sinu da premesti telo devojčice. Međutim, kako mediji saznaju, veštačenju predmeta, odnosno alata iz automobila još uvijek nije kraj. Naime, kako saznajemo, trenutno se veštači jedna dlaka pronađena u automobilu smrti, a kako se veruje, ona upravo pripada Danki Ilić. Na veštačenje je poslato 50 delova automobila Fiat Panda, a rezultati prvih izveštačenih tragova su stigli i na njima nije pronađen DNK devojčice. Međutim, tu nije kraj. Očekuje se da će u narednim danima stići rezultati ostatka veštačenih predmeta. Praktično je da do sada analizirana je polovina, a ostala je još polovina, rekao je također izvor blizak istrazi. Kako saznajemo, određena veštačenja rade se i na Biološkom fakultetu u Beogradu i ti rezultati još uvijek očekuju se u ovom tužilaštu. Otac ubijene Danke Ilić u pratnji supruge u aprilu bio je saslušan u prostorijama Višeg javnog tužilaštva. On je dao detaljan iskaz o saznanjima vezanim za nestanak svoje ćerke. Ispred suda okupljenim novinarima je rekao, smrtna kazna za njih je malo, oni treba da robijaju do kraja života, to su monstrumi. Ono što proživljavamo sve vrijeme je neopisivo. To može da razume samo onaj koji je roditelj, rekao je Miloš Ilić, otac svirepo ubijene Danke. On je rekao da policija više puta je bila kod njih u kući i da su uzimali Dankine stvari. Nama nije jasno zašto nisu zvali hitnu pomoć, zašto nisu pomogli, nego su samo ovo uradili, rekao je tada Miloš Ilić, otac ubijene devojčice Danke Ilić. Prema posljednjim informacijama, samo jedna osoba zna gdje se nalazi njeno telo, a to je Radi Dragijević, otac Dejana Dragijevića, koji je priznao da je ubio. S obzirom na to da Rade Dragijević je promijenio branioca, postavlja se pitanje zašto je to uradio. Advokat Radiša Roskić objasnio je da branilac je neophodan faktor u odbrani onih krivičnih dela za koje je prisustvo i postupanje branioca po zakonu obavezno. Radi se o onoj kategoriji ozbiljnih krivičnih dela, a ovo predmetno teško ubistvo je jedno od najozbiljnijih. Ljudi su različiti, pa su i njihovi motivi promjene branioca drugačiji. Jedan od razloga može da bude da branjenik i branilac nemaju dovoljno kvalitetnu komunikaciju. Sagovornik navodi da drugi razlog za promjenu može da bude da branjenik ima sopstvenu viziju svoje odbrane, a da se branilac sa njom ne slaže jer smatra da je to najgora moguća varijanta odbrane. Postoje situacije kada promjena branioca usmjerena na ostvarivanje nekog procesnog benefita u smislu da se dobije na vremenu, da se postigne neki drugi cilj, a sve radi eventualnog prolongiranja, stvaranja vremenskog i drugog prostora u namjeri da se ostvari neki benefit na strani okrivljenog. Sve tu igri stvar je volje vlastodavca, on bira način svoje odbrane, advokat je tu da ga posavetuje, zaključuje razgovor advokat Radiša Roskić.